prethodne nedelje završen je 9. međunarodni turnir prijateljstva u fudbalu koji je trajao od 11. do 27. avgusta u Paraćinu. Na turniru su učestvovali mladi fudbaleri rođeni od 2007. do 2011. godine iz velikog broja škola fudbala iz Srbije. Ovo okupljanje je organizovala škola fudbala Vuk iz Paraćina. Napravili smo turnir koji je održan na terenima sportskog centra Borac 2 dana i 3 dana na Grzi, na terenima hotela Koliba. Nažalost, nismo uspeli da završimo turnir, odnosno 2010. godište zbog vremenskih prilika, odnosno neprilika, nije odigralo taj turnir. Taj turnir smo pomerili za 23. septembar. Bilo je otprilike oko 1300 dečaka i devojčica svih uzrasnih kategorija od 2007. do 2011. godišta. Turnir je protekao u najboljem redu, svi su naši gosti se pohvalno izrazili u ovom turniru. Na turniru su se najbolje pokazale ekipe najvećih srpskih klubova poput Crvene zvezde, Partizana i Čukaričkog. Pored ovih ekipa učestvovao je i veliki broj manjih fudbalskih škola koje su pozvane kako zbog toga što imaju kvalitetne timove, tako i zbog toga što dele istu filozofiju igre. Prezadovoljni smo kako je proteklo, bilo je veliki broj roditelja koji su se pozitivno izrazili, naše kolege treneri su bili mnogo korektniji i bolji. Ceo turnir je generalno ove godine bio mnogo bolji nego prošle godine. Prošle godine smo imali par incidenata, imali smo par problema sa pojedinim trenerima, imali smo par problema sa pojedinim roditeljima. Ove godine nismo zvali te ekipe, jer nama je prioritetni cilj ove organizacije, ovog turnira je druženje dece, a ne ko će da osvoji prvo, drugo mesto. Inače, Boban Lazić nije mogao da isprati ceo turnir jer je pozvan da bude deo stručnog štaba reprezentacije Srbije do 16 godina. Ova ekipa učestvovala je od 21. do 25. avgusta na turniru Zvezdani put u Moskvi. Tamo u Moskvi smo imali za protivnike reprezentaciju Izraela koju smo pobedili sa 6-2, reprezentaciju Bugarske sa kojom smo igrali nerešeno i zadnjeg dana turnira smo igrali sa reprezentacijom Moskve koju smo pobedili 1-0. Uspeh koji smo napravili, osvojili prvo mesto je zaista veliki jer reprezentacija 2003. godišta se pokazala kao izuzetno talentovana reprezentacija. Treba se napraviti još malo dopunske selekcije. Uspesi mlađih selekcija postali su uobičajena pojava. Međutim, do opadanja kvalitete igre dolazi u seniorskim timovima. Nama se deca gube u nekom prelazu između mlađe kategorije seniorskog fudbala i tu imamo problem koji zajedno i mi u instruktorskoj službi pokušavamo da lociramo. Treba imati na umu da su to deca koja igraju sa svojim godištem ili godištem mlađim, tako da je tu konkurencija zaista dobra, ima odličnih vrhunskih reprezentacija, ali kad to dete pređe posle u prvi tim, on ulazi znači sigurno da igra fudbal sa starijima, sa igračima koji su već oformljeni, koji imaju 25, 6, 7 godina i tu nastaje problem. Najbolji način da se igrači razvijaju i zadrže kvalitet je saradnja sa dobrim trenerima i nadmetanja sa vršnjacima na okupljanjima poput turnira prijateljstva. Upravo zbog toga škola fudbala Vuk može da se pohvali da trenutno ima čak 6 reprezentativaca u mlađim selekcijama.